dogovorom vlasnika Farmakoma i predsjednika kreditnog biroa Privredne banke Beograd Miodraga Saleja, druge firme tražile su kredite i čim bi ih dobili novac bi transferisali Farmakom. Tužilaštvo je u optužnici navelo da su krediti odobravani protivno interesima banke i bez potrebnih garancija. Ovaj proces rađen je jer je Farmakom bio prezadužen i kod privrede i kod građana. Vlasnik Farmakoma navodi da su njegovi argumenti u papirima. Branio se tako da dokažem da ne postoji nikakva šteta i da ako i postoji, izazvana je drugim okolnostima. Znači ne nikako odnosom banke i mene, nego jednostavno drugim okolnostima koje nemaju veze nikakve sa biznisom. Navodi da će njegova odbrana biti jednostavna. Ima li politike u svemu ovome? Naravno, ali ne, čisto da se pogrešno ne razumemo, nema veze sa premijerom. To ne zato, ne govorim zato da bi se zaštitio, nego što je to tako. Pored Bogićevića, na optuženičkoj klupi su i predsjednik kreditnog odbora Privredne banke Beograd Miodrag Salej, troje članova kreditnog odbora te banke i jedan zamjenik člana, kao i finansijska direktorka Farmakoma. Miroslav Bogićević na ovo suđenje došao je sa slobode. On je naime bio uhapšen u novembru 2014. godine. U pritvoru je proveo 6 mjeseci da bi mu pritvor bio preinačen u kućni pritvor. Taj kućni pritvor ukinut je u novembru prošle godine. Ispred specijalnog suda za vesti televizije B92, Žana Bulajić.